Na uzorku od 8 biračkih mesta do 10 sati na izbore u Šapcu izašlo je 11,4% birača, saopštila je Gradska izborna komisija. Pored republičkih poslanika, u Šapcu se bira 69 odbornika lokalnog parlamenta, a u izbornoj trci učestvuje 12 lista i koalicija. I pored kišovitog vremena, građani još od 7 sati strpljivo stoje ispred birališta da bi iskoristili svoje građansko pravo. U Šipurskim livadama na biračkom mestu broj 29 u osnovnoj školi Stoja Novaković do 10 časova glasalo je 10% birača od upisanih 2290. Kako je navedeno, u prva tri sata nije bilo nepravilnosti na biračkim mestima. Otvaranje je proteklo bez problema u 7.00, izlaznost je prilično velika, do nekih 10 sati preko 10% je izašlo. U Šapcu je otvoreno 100 biračkih mesta, od kojih je 33 u selima, a 67 u gradu. Izbori protiču mirno i bez incidenata.